Sa čime? Slobodno, sa sabljom u jednoj ruci, sa Koranom u drugoj ruci. Dođe nam na javnim medijima čovjek koji je doktor i magistar i kaže, ma kaže, ovi pogrešno tumače džihad. Džihad je, kaže, ulaganje truda u činjenju dobra. A to kaže, jel to je bilo samo, ono, borba sa sabljom, to bi samo početnom periodu, jer kaže, jesu ono napadali tad bili, bili napadali poslanika i on se branio. A u stvari džihad, kaže džihad što je došlo u Koranu i Sunnetu, to je ulaganje truda u činjenju dobra. Allahu ekber mudrost. I laži na islam. Ovo je laž na islam. Džihad fi sabilillah, to je borba sa sabljom, sa sejfom. I fikske knjige, sve četiri mezheba su o tome precizno govorile, ispisane u detalje. I ovo je krivotvorenje i lažno predstavljanje islama. Na kakav krajeva kafir nisu toliko naivni. Oni znaju. Oni se vrate na knjige. Oni imaju svoje orientaliste. Pa orientalisti to izlože, pa kažu, jel? Pa dođu, pa nas optuže, kad bi islam se proširio sa sabljom. A onda naši oni, jel, hoće da se odbrane, pa ja nismo se mi sa sabljom proširili. Ka. Nisi islam širio sa sabljom. Kako se širio? Kaže, napadali poslanika, sa nasanem i ashabe, i on se branili, branili i osvojili pola dunjalka tada pola. Pa što to zdrava pamet, prijatelj? Došao Napoleon, kad je došao, ispitao islamsku istoriju, kad je došao tamo, zauzeo Egipat, i iznenadio se. Pisao svojim memoarima. Kako su mogli za 50 godina osvojiti tada pola poznatog svijeta? Bio bezumljen. Šta je to? Koja je to snaga koja u njima bila? Normalno, snaga Kur'ana, snaga vjere, jel? Ashabi vjeru, našli su vjeru, cilj je bio da proširi vjeru. A on se iznenadio, jel? Nije mu bilo jasno. Normalno, jasna je stvar, jel? Njemu je bilo, početno momentu mi je bilo jasno. Ali jasna je stvar, orientalisti znaju dobro i zapadnjaci dobro znaju kako se širio islam. I dobro znaju vrijednost džihada kod muslimana i opasnost za njih od džihada. On to dobro znaju, zato je najviše nastoje da tu riječ, da krivotvori razumijevanje džihada i da ga pogrešno predstavi kod muslimana. I naravno, i kod, nažalost, kod nas se pojavili određeni ljudi koji kaže da su učeni, imaju učenačke nazive i odore i kažu, jel, ovaj, nije, jel džihad, nema takozvanu napadačkog džihada i poslanica nije nikada napadao, nek sam se branio. Nego njega napadali pa se on branio. Napadno ga pa se on odbrani pa zaozme rimsku državu. Napadno pa se on odbrani pa zaozme perzijsku državu. Napadno pa se on odbrani pa proširi islam od Kine do Endelusa i sve se branio. Jel? Allah, to smiju. To kafri kad čuju, on se smiju. Znaju da je to laž. Ne može tako, ne možemo sebe, a druga stvar, vjerovo je emanet, ne možemo tako pričati o vjeru.